Poštovani učesnici i učesnice ovog skupa, organizatori i predstavnici svih organizacija i tema institucija, ja vas pozdravljam sve u ime Uprave za rodnu ravnopravnost i veliko mi je zadovoljstvo što se ovo danas događa, a idući ovom okapiratu, ja sam imala doživlje ne samo da nikada nisu sve u jednom važnom podobiju važnom posljednika za građane Pirota, već i da idem u prijateljski posjet. Jer upravo za rodnu ravnopravnost od početka svog mandata, zapravo posmatrajući rad i nadzirajući formiranje tema za rodnu ravnopravnost, od početka prepoznala Pirot kao jednu veoma aktivnu, otvorenu zajednicu koja, u kojoj vole da se radi. I to je nama bilo veoma, naročito nam je bilo naravno zanimljivo, zato što se to dešava u oblasti rodne ravnopravnosti. Vidjeli smo da Pirot preduzima i aktivnosti, i mere, znači nastoji da se na što više načina poboljša položaj žena u smislu da se uključe što više u rad i zajednice i da doprinesu donošenju odluka na svim nivoima zajednice, a samim tim da utiču na razvoj zajednice. I ne samo to, nego da preduzimajući, znači Pirot je jedna od opština, prvih opština koje su donele i usvojile strategiju za poboljšanje položaja žena i sprovođenje aktivnosti na lokalnom nivou. Jedna od prvih opština je koje donele akcijni plan, prvi akcijni plan koji se odnosi na sprovođenje tih strateških odluka, koja je bila vrlo aktivna na svim poljima i nasilja, kao što je već Dilija Petković pomenula. Tako da smo mi od početka nastavili da što više uključimo Pirot i da podržimo Pirot, da podržimo ta nastojanja i da podržimo te aktivnosti, ne samo to, nego da Pirot bude jedan primjer jedne opštine koja je, da kažem, lider, među liderima u toj oblasti. Mislim da je strašno važno da je ovo danas događaj još važan i zbog toga što se Pirot ne samo što uvažava značaj rodne ravnopravnosti, da je donela odluku da ne bude samo lokalna, nego da bude i evropska, da se uključi u evropsku mrežu, da postane članica jedne šire mreže evropske, da samim tim čuva evropske vrednosti. Evropske vrednosti od kojih je rodna ravnopravnost jedna kao evropskih prava. I mislim da je to strašno znači da opet Pirot može da bude jeste jedan od lidera, jer videli smo da je to jedna od 11 opština koje potpisuju u povedu Evropsku povedu rodne ravnopravnosti na lokalnom nivou i mislim da u tom smislu Pirot i dalje služit će kao primjer, ali i da će Uprava za rodnu ravnopravnost i dalje podržavati ove aktivnosti koje su povezane sa tim. Ja vam čestitam na tome i svakako ćemo sve vidjeti i dalje.